2017. godine Dragomir Vujković iz sela Babići kod Prijedora zbog mraza je pretrpio 100% štetu. Ni 2018. ne obećava, ali razlog nije mraz, nego ruska rampa na uvoz voća iz BiH postavljena u januaru 2018. godine zbog pogrešnog deklarisanja, odnosno prepakivanja jabuka porijeklom iz Poljske. Iako sadi i šljive i kruške, Dragomir najveću nadu polaže u jabuke. Jabuku radim komercijalno, znači proizvodim, prodajem otkupljivačima koji i dalje jabuku prodaju, da li ide, nekim dijelom ide za Rusiju, nekim dijelom za Tursku, ili ko će već znat gdje ko izvozi. Jedan dio jabuke naravno ostavim kod sebe u svom skladištu da imam za svoje kupce koji kupuju na kućnom pragu. Dragomir procjenjuje da će ovogodišnji rod jabuke biti iznad svih očekivanja. Strahuje da će to biti uzalud ukoliko ne bude imao gdje da ih plasira, a upravo je Ruska federacija njegovo najveće tržište. Ne samo njegovo, nego i većine voćara iz BiH. Ukoliko se to ne riješi, ja mogu slobodno da kažem da će određen dio ljudi već razmišlja i određen dio većih voćara, nažalost, će pristupiti vjerovatno krčenje jabuka, jer nismo u situaciji, naša je da vam kažem, naša jabuka ide u vrlo malim količinom u Evropsku uniju zato što je Evropska unija svoje tržište zaštitila. Naša jabuka njoj ne treba i oni su napravili barijere takve da mi nismo apsolutno konkurentni izvoziti jabuku u Evropsku uniju. Ovo nije prva zabrana izvoza voća u Rusku federaciju. Prema podacima koje smo dobili iz Uprave za zaštitu zdravlja bilja BiH, tijela koje djeluje u okviru Državnog ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, u prvoj polovini 2016. godine iz BiH je u Rusiju izvezeno 8.726 tona jabuka, vrijednosti oko 10 miliona konvertibilnih maraka, odnosno oko 5 miliona evra. Količina ostalog izvezenog voća je u tom periodu bila gotovo upola manja, odnosno 4.766 tona vrijednosti 6,6 miliona konvertibilnih maraka, odnosno 3,3 miliona evra. Potom je, zbog uočenih fitosanitarnih nepravilnosti, ruska strana uvela prvu zabranu koja je trajala nešto više od 2 mjeseca. Nakon ukidanja zabrane u 2017. godini, izvoz jabuka i ostalog voća u Rusiju daleko premašuje kvotu iz 2016. godine, što je evidentno iz podataka uprave koja nam je dostavila informaciju o izvezenim količinama u 2017. godini, ali ne i o vrijednosti izvezene robe. Ukoliko nova zabrana izvoza u Rusiju ostane na snazi, to bi imalo ozbiljne posljedice po BiH voćare, jer je i cijena koju su ruski otkupljivači ranije davali bila vrlo povoljna, naglašava Dragomir. Nama Rusija daje odlične cijene jabuke. Pa da vam kažem sad da je zadnje pošiljke za Rusiju išle euro 15, faktura je plaćena euro 15, pa vi uzmite koliko košta cijena proizvodnje jabuke i kad se jednom voćaru plati 35 euro centi ili 40 euro centi, to je za nas lijepa suma. Ove godine Dragomir je zasadio oko 1,5 hektar jabuka, a očekuje rod od oko 50 tona. Ukoliko zabrana izvoza u Rusiju ostane na snazi, a rod proda u bescijenje, od naredne godine, kako nam je rekao, sa uzgoja jabuka će se u potpunosti preorijentisati na proizvodnju meda. Koliki je značaj izvoza jabuka za BiH govori još jedan podatak Uprave za zaštitu bilja BiH, po kojem je kompletan izvoz voća i povrća u 2017. godini iznosio 26.500 tona, a više od polovine su činile upravo jabuke.